Dezinfekcija javnih površina u distriktu pod posebnom je lupom i na važnosti dobija u uslovima epidemije koronavirusa, tvrde stručnjaci. Za volontiranje se ne dobija novac, nagrade su drugačije, poručuju iz udruženja Spas u Brčkom i pozivaju mlade da se uključe u ovaj vid društvenog djelovanja. Koronavirus ne posustaje, u distriktu zabilježena 3 nova smrtna slučaja. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. Dezinfekcija javnih površina u Brčko distriktu, u gradu posebno, aktivnost je kojoj se posvećuje naročita odgovornost već od prvih dana od proglašenja epidemije COVID-19. U Odjeljenju za javnu bezbjednost ističu da je dodatna pažnja usmjerena na mjesta gdje se okuplja veliki broj ljudi, a djece posebno, kao i na zdravstvene ustanove. Milsad Hasanbašić iznosi podatak da se dezinfekcija u saradnji sa higijensko-epidemiološkom službom provodi od prvih dana od kada je na ovom području proglašena epidemija i da se cijelo vrijeme postupa po planu koji je pripremio i kasnije u zavisnosti od situacije prilagođavao krizni štab ove lokalne zajednice. Odjel za javnu sigurnost trenutno angažovan, znači, na dezinfekciji školskih objekata. Sve školske objekte radimo, znači, po principu ponedjeljak, srijeda, petak, a utorkom i četvrtkom radimo dezinfekciju javnih objekata, znači ovih institucija u gradu. Saradnja sa higijensko-epidemiološkom službom je sve ovo vrijeme veoma kvalitetna i osmišljena, te se na taj način obezbeđuje sveobuhvatnost kada je dezinfekcija javnih površina u pitanju, kaže Hasanbašić. Higijensko-epidemiološka služba, znači, obavlja poslove u saradnji sa nama, odnosno mi sa njima. Oni rade otprilike po principu da tamo gdje ima zaraženi osoba, oni to obavljaju pošto imaju podatke o zaraženima, a mi radimo dezinfekciju objekata. Hasanbašić naglašava da se strogo radi u skladu sa preporukama struke kako bi učinak ove aktivnosti bio što veći. Mi to radimo kontinuirano od početka, znači, ove borbe protiv COVID-19, odnosno koronavirusa. Mi smo dobili, znači, uputstva od zdravstvene struke, odnosno preko štaba, kroz naredbe, i tako i postupamo. Odjel za javnu sigurnost postupa u skladu sa naredbama štaba za zaštitu i spašavanje. U pitanju je svakako dodatni posao u odnosu na aktivnosti prije nego što je koronavirus registrovana na ovim prostorima, ali se daje maksimum kako bi se posao obavio stručno i efikasno. Mi nemamo problem, znači, mi radi profesionalni dio odjela za javnu sigurnost uz angažman ljudstva koje je angažovano ugovorom o privremenim povremenim poslovima. Ja mogu da kažem da dnevno bude angažovano, znači, 15 ljudi na toj dezinfekciji. Radimo zavisno od mogućnosti i redovnih aktivnosti naših, jer i obavljamo i sve ostale redovne aktivnosti sa 3-4 ekipe na terenu, i tako funkcionišemo evo već zadnjih 6 mjeseci. Što se opreme tiče, ističu u Odjeljenju za javnu bezbjednost, u početku je bilo izvjesnih poteškoća jer niko pa ni mi nismo znali s čim se suočavamo, ali su kasnije uslijedile nabavke i oprema je u kontinuitetu kompletirana. Određene nabavke naglašavaju u Odjeljenju i trenutno su u toku. Iako se volonterstvo po pravilu smatra radom bez naknade, ipak ono mladima pruža dosta prednosti. No neinformisanost omladine ima za posljedicu da su volonteri u distriktu deficitarna kategorija. Svjesni te činjenice, u udruženju Spas iz Brčkog organizovali su seminar gdje bi detaljnije upoznali mlade ljude sa svim onim što volonterstvo nosi sa sobom. Udruženje hendikepiranih osoba Spas iz Brčkog organizovalo je tokom vikenda predavanje na temu Postani i ti volonter. Riječ je o organizaciji koja se bavi humanitarnim radom, ali istovremeno i inkluzijom u proces aktivizma hendikepiranih, bolesnih i lica sa posebnim potrebama, pokazujući im da i pored hendikepa mogu da budu korisni članovi društva. Ja kao predsjednik i osnivač teško mogu da stignem neke stvari, da završim i odradim. Smatram da mi treba pomoć mladih ljudi u smislu administrativno-pravnih obaveza, prilikom utovara, istovara hrane, podjele garderobe. Svako može u skladu sa svojim mogućnostima da pomogne u radu ovog udruženja. Volonterski rad je nešto što je veoma zastupljeno u zemljama Europske unije pa i šire.
Srednjoškolka Vanja Bogojević volontira u različitim organizacijama od prvog razreda srednje škole i još uvijek je aktivna. Na seminar je došla da prenese svoja pozitivna iskustva na sve one koji želi da postanu volonteri. Pozitivne strane volontiranja jeste to što stvarno se dosta novih ljudi upoznaje, s time stičete vaša poznanstva i jeste to što dosta prijateljstva se sklapa koje također mogu trajati čitav život. Zatim za zapošljavanje vam je također važno kako bi jednostavno stekli nove vještine i iskustva. Kogod želi da bude volonter mora da ima u vidu tri stvari, a to su volja prije svega, upornost ili trud i cilj, kaže ova mlada volonterka. S obzirom na broj mladih ljudi u Brčko distriktu, volontera je zaista malo. Vanja vjeruje da je neinformisanost mladih glavni uzrok ovako lošeg odnosa prema radu. Mislim da nije dosta poznata i iskreno bih htjela da se proširi ta tema kako bi privukli mlade. I smatram da je to jednostavno, jedan vid edukacije, odnosno neinformisanosti ljudi o volontiranju. Upravo zato bilo bi potrebno više radionica poput ove da bi svim zainteresovanim mladim ljudima se približilo volonterstvo kao aktivnost kroz koju se mogu nadograđivati i vlastite kompetencije, kaže predsjednik Spasa Igor Tomić. Da što više mladih ljudi angažujemo u Brčkom, da shvate volontiranje kao jedan vid društveno korisni stvari, dobrobiti za celokupno društvo i sticanje iskustva za neke buduće poslove koji će steći kroz volontiranje, radeći kroz udruženje, nebitno da li je moje udruženje ili neko drugo u pitanju. Na kraju, ne treba zaboraviti da je volontiranje jedan od boljih načina socijalnog uključivanja i integracije, djelovanje kojim se kreira prostor u kome mladi ljudi mogu da doprinesu stvaranju pozitivnih promjena u društvu. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Bijeljinski savjet za bezbjednost saobraćaja veoma je važna karika u rješavanju problema funkcionisanja saobraćaja na cijelom području Semberije. Na današnjoj sjednici savjet je donio nekoliko važnih dokumenata, među kojima je i dokument o izgradnji novih puteva i rekonstrukciji postojećih trenutno kritičnih za odvijanje saobraćaja. Ove godine u Bijeljini je formiran Savjet za bezbjednost saobraćaja koji u saradnji sa pripadnicima policijske uprave aktivno radi na poboljšanju uslova u ovoj oblasti. Na sjednici savjeta analizirano je stanje u saobraćaju nakon čega su doneseni određeni dokumenti i definisani prioriteti u radu. Članovi ovog organa razmotrili su inicijative koje su pristigle Odjeljenju za stambeno-komunalne poslove čiji je resor bezbjednost saobraćaja na području Semberije. Doneta su i neka nova projektna rješenja o dodatnom obilježavanju pješačkih prijelaza koji su se pokazali kao nebezbjedni i veoma opasni za sugrađane. Dodatno obilježavanje pješačkog prijelaza u ulici Kulina Bana pored mosta gdje smo nedavno nažalost imali saobraćajnu nezgodu sa tragičnim ishodom. Odjeljenje resorno je već pokrenulo neke aktivnosti, bilo i prije toga, odnosno u toku ove godine. Došli smo do jednog projektnog rješenja, očekujemo za par mjeseci njegovu implementaciju, dakle cilj je da se taj pješački prijelaz obezbijedi dodatnom signalizacijom, odnosno prije svega dodatnim osvjetljenjem, dodatnim signalima za upozoravanje na pješački prijelaz, vertikalnom signalizacijom i vještačkim izbočinama za smirivanje saobraćaja, odnosno takozvanim ležećim policajcima, tako da ćemo tu brzinu kretanja smanjiti na 30 km na čas. Savjet je odlučio da se obilježe novi pješački prelazi u ulici Kulina Bana, koja je paralelna sa šetalištem kako bi pješaci mogli bezbjedno da prelaze kanal. Međutim, isto tako postoje i prelazi koji nisu funkcionalni. Tako je Savjet usvojio inicijative policijske uprave o ukidanju pješačkih prelaza oko gradske uprave u Bijeljini. Meše Selimovića, odnosno u blizini gradske uprave, ukinuti jer ih ima previše ili da se neki dislociraju bliže muzičkoj školi jer smo analizom na terenu ustanovili znači da zaista veliki broj roditelja i djece prelazi izvan pješačkog prijelaza jer i nemaju, znači tako da na taj način ugrožavaju znači i ostale učesnike saobraćaj, a samim tim i o svoju bezbjednost. Na sjednici je bilo govora i o stanju gradske i lokalne putne mreže. Izdvojeno je nekoliko putnih pravaca koji su nebezbjedni za odvijanje saobraćaja i koji se moraju rekonstruisati.
Savjet kaže da je njima odavno prošao vijek eksploatacije, te da se ne mogu više održavati i da su potpuno nebezbjedni za saobraćaj. Putni pravac Bijeljina-Majlije koji je u izuzetno lošem stanju i put je takav da jednostavno više nije moguće kroz redovno održavanje dovesti ga na nivo da on može biti bezbjedan za kretanje vozila. Tako da smo se mi u tom smjeru i kretali, dakle, izvršili smo analizu svih lokalnih puteva, pored puta za Majlije koji je prema mišljenju savjeta najprioritetniji da se rešava u narednom periodu. Postoji i drugi putni pravci koji su kritični, kao što je dio puta za Obarsku i Crnjalu, lokalni put za Batković, dio puta za Ljeljenču, za Međaše, Dragaljeva. Prema statistici policijske uprave i prema sugestijama članova autoškole koji su u savjetu za bezbjednost saobraćaja, tako da je zaključak savjeta da se što hitnije moraju ti putni pravci sanirati. U savjetu za bezbjednost saobraćaja kažu da radi na ukidanju, odnosno demarkiranju parking mjesta koja se nalaze na razdaljini manjoj od 5 metara od pješačkog prelaza, što nije u skladu sa saobraćajnim propisima. A u Šamcu je održan humanitarni koncert pod nazivom Srcem za djecu Orahovca na Kosovu i Metohiji. Na poziv kluba istoričara Posavine, koji su inicijatori ovog događaja, u programu je učestvovalo više kulturno-umjetničkih društava, organizacija i udruženja sa područja opštine Šamac. Na koncertu je prikupljeno 1500 maraka namijenjenih za pomoć djeci sa Kosova i Metohije. Na početku koncerta o Kosovskom zavjetu besedio je đakon i vjeroučitelj Nemanja Jokić, a potom su se na sceni smjenjivala kulturno-umjetnička društva, recitatori i pjevači. Svi su se rado odazvali pozivu Kluba istoričara Posavina da pomognu u prikupljenju sredstava za pomoć djeci Orahovca na Kosovu i Metohiji. Bilo nam je drago što smo večeras dali svoj doprinos za pomoć našoj srpskoj djeci na Kosovu i nadamo se da ćemo u budućnosti isto tako dati sve od sebe da pomognemo tom narodu, jer mi znamo kako je kad se pomaže Srbi Srbima. Uvijek se odazivamo rado na takve koncerte, pogotovo sad zato što je to za djecu s Kosova, za djecu Orahovca. Igrali smo igre iz Posavine. Velika mi je čast i zadovoljstvo što ćemo večeras uspjeti da skupimo taj novac za djecu sa Kosova uz igru i pjesmu. I evo ovako pozdravljamo ih i šaljemo im puno pozitivne energije sa ove naše lijepe scene. U programu su učestvovala i kulturno-umjetnička društva Šamac i Šamca, Posavina i Crkvine, Udruženje građana za pomoć licima sa posebnim potrebama, Plesni klub Princes, Omladinska organizacija Šamac i Književni klub Mladost iz Modriče. Doprinos su dali i članice Udruženja žene iz Brvnika i Opštinska organizacija Crvenog krsta. Danas smo se okupili da pomognemo djeci sa Kosova i Metohije, odnosno djeci iz Orahovca. Hvala svima koji su se odazvali, nama je bila čast i zadovoljstvo što smo imali priliku da prikupimo novac i da pomognemo djeci u novogodišnjim i božićnim praznicima. Događaju je prisustvovao i Milorad Arlov, predsjednik odbora za pomoć Srbima sa Kosova i Metohije. Više puta se lično uvjerio koliko je težak život porodica u Orahovcu. Moram da vam kažem da ta djeca žive veoma teško, da su suženog prostora, imaju 200-300 metara kretanja, koliko je dugačka ta srpska ulica gdje ima možda sad negdje 150 Srba, gdje je crkva, ambulanta i škola. Nije samo da je ovo samo neka vrsta materijalne pomoći. Ovo je ona moralna podrška da znaju da nisu sami i vjerujem da osjećaju duboko u duši koliko im je Republika Srpska naklonjena. Opština Šamac 6 godina učestvuje u projektu Spojimo djecu Republike Srpske i Kosova i Metohije. Dala je doprinos i u humanitarnoj akciji Odbora za pomoć Kosovu i Metohiji za završetak gradnje dnevnog centra Podržima 9. januar u Kosovskoj Mitrovici i tradicionalnoj akciji Obradujmo vaše vršnjake na Kosmetu. Vraćamo se u distrikt. Članovi Srpskog književnog kluba u Brčkom održali su tokom vikenda u prostoru Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta veče duhovne poezije povodom poklada, odnosno uoči početka pravoslavnog božićnog posta. Pored članova kluba koji su govorili primjerene stihove, nastupila je i pjevačka grupa Bosiljak, a program je upotpunio i guslar Ognjen Okilj. Predsjednik Srpskog književnog kruga Prota Branko Đurić rekao je da su se okupili s namjerom da stihovima koje su stvarali članovi kruga razgale dušu koja je toliko umorna u ovo teško vrijeme. On je napomenuo kako postoji čvrsta veza između posta i duhovne poezije. Ovaj naš događaj je za nas veoma važan jer počinje sutra, ako Bog da, božićni post,
kad ćemo, ako Bog da, da dočekamo najveći praznik, Sveto Hristovo rođenje, naš Božić. Post je i molitva, dva krila koja čovjeka nose i prenose sa ovoga svijeta na onaj svijet. To su dva krila. Bilo koje krilo oslabi, ne može čovjek da leti. E sada, svaka molitva je poezija. Molitva, recimo uzmemo Očenaš, to je himna Gospodu. To je poezija najljepša koju je Gospod izgovorio. Tako da je to čvrsto vezano. Poezija, duhovnost, to je jedno. Povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, sportsko društvo Bosona Brčko organizovalo je treći po redu šahovski turnir u kadetskoj konkurenciji. Pokrovitelj i ove godine bili su vlada Brčko distrikta i gradonačelnik Esed Kadrić. Šahovski klub Magnus iz Brčkog okupio je 60 mladih šahista iz 12 klubova, među kojima su i članovi Tuzlanske slobode, ekipe Doboj Istoka kao i Bijeljine i Brčkog. Turnir koji je održan u okviru Dana državnosti Bosne i Hercegovine otvorenim je proglasio šef Odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge Sead Šadić. On je istakao da se i ove godine nastojalo da ovaj praznik bude obilježen kroz višednevne manifestacije. A s posebnom pažnjom skrećemo i radimo na tome da sa našim najmlađim sugrađanima radimo na izgradnju i jačanju države Bosne i Hercegovine iz njihove oblasti, a to je da budu što bolji učenici, da budu što bolji takmičari i da budu na kraju krajeva što bolji drugari jedni drugima, kako bi zajedno sa institucijama kao budući akademski građani ove naše lokalne zajednice i uspješni sportisti gradili državu Bosnu i Hercegovinu. U ime organizatora sportskog društva Bosona, predsjednik Amir Sinanović napomenuo je da je ovo treća godina kako se organizuje ovaj šahovski turnir, a da je ovogodišnji najmasovniji, te se igra po Bergerovom sistemu u 9 kola. Trenutno imamo 12 ekipa prijavljeno, nama je drago što su iz regije sve ekipe došle, pogotovo iz Bijeljine, iz Tuzle, Doboj, Istok, imamo domaće ekipa, 4, znači šahovski klub Vele Majsto Brčko i naša ona ekipa Magnusa. Nadamo se da će sve proći u najboljem redu. Turnir treba evo uskoro da počne. Igraće se ekipno 4+1, znači 4 igrača plus 1 rezerva. Igraće se, kao što sam malo prije saznao od sudije, igraće se 9 kola i na kraju ćemo dobiti, znači, pobjednika ovog, možemo reći, već tradicionalnog turnira. Pokrovitelj šahovskog turnira u kadetskoj konkurenciji ove godine bila je vlada Brčko distrikta i gradonačelnik Esed Kadrić. Dezinfekcija javnih površina u distriktu pod posebnom je lupom i na važnosti dobija u uslovima epidemije koronavirusa, tvrde stručnjaci. Za volontiranje se ne dobija novac, nagrade su drugačije, poručuju iz udruženja Spas u Brčko i pozivaju mlade da se uključe u ovaj vid društvenog djelovanja. Koronavirus ne posustaje, u distriktu zabilježena 3 nova smrtna slučaja. I bilo bi to, poštovani gledaoci, sve što smo pripremili za ovo prvo, ovo sedmično izdanje Objektiva. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Poštovani gledaoci, dobroveče.
Danas je u Bosni i Hercegovini bilo oblačno. Širom zemlje padala je susnježica ili snijeg, u nizinama kiša. Jutro je bilo pretežno oblačno sa kišom i pljuskovima, dok se na planinama očekuje snijeg koji je krajem dana mogući u nižim krajevima. Uz jak vjetar u brdsko-planinskim predjelima na jugoistoku moguće su vijevice i formiranje snježnog nanosa. Vjetar je slab do umjeren, sjeveroistočni, poslije podne i uveče u jačanju. U Hercegovini i na planinama uveče jak, ponegdje i olujni vjetar. Najviša temperatura vazduha danas kretala se od 3 do 7, na jugu do 12 stepeni Celzijusovih. Sutra prije podne je oblačni u centralnim istočnim područjima, gdje će u jutarnjim satima padati slab snijeg. U ostatku zemlje se prognozira razvedravanje. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeverozapadnog smjera. U večernjim satima vjetar mijenja smjer na jugozapad. Najniža jutarnja temperatura zraka bit će između minus 5 i 0, na jugu zemlje do 6, a najviša dnevna temperatura uglavnom između 1 i 7 stepeni, na jugu zemlje do 10 stepeni Celzijusovih. Evo i pregleda izmjerenih temperatura danas širom Bosne i Hercegovine. U Brčkom je ovog jutra prevladavalo oblačno vrijeme sa maglom i najnižom temperaturom oko 0 stepeni. Tokom dana oblačno vrijeme, ali bez padavina i temperatura oko 6 stepeni. Duvao je umjeren vjetar uglavnom sjevernog smjera. Sutra u našem gradu prognozira se vrijeme slično današnje. Jutro će biti oblačno i hladno, a tokom dana djelimično razvedravanje. Temperatura će se kretati od 1 do 7 stepeni Celzijusa. I do kraja sedmice će preovladavati uglavnom oblačno vrijeme, ali i bez padavina, i temperatura vazduha bit će nešto viša nego ova koju smo zabilježili danas. U četvrtak će najviša temperatura vazduha biti 14 stepeni Celzijusa. Zadržat će se relativno nepovoljne biometeorološke prilike. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim, cerebrovaskularnim i respiratornim tegobama. Poremećaj sna, bolovi u kostima i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se maksimalna opreznost u saobraćaju. Poštovani gledaoci, pratili ste vremensku prognozu. Hvala vam za pažnju.